Letnje računanje vremena u Srbiji i zemljama Evrope prestaje u nedelju 31. oktobra, kada časovnike u 3 sata ujutro treba pomeriti za 1 sat unazad na 2 sata. Podsjetimo, u našoj zemlji je letnje računanje vremena uvedeno 27. marta 1983. u skladu sa odlukom Evropske unije, pre svega radi očekivane ekonomske koristi. Evropska unija je međutim odlučila da zbog izostanka veće koristi od toga, ove godine odustane od pomeranja satova 2 puta godišnje i prepustila je svojim članicama da odluče da li će tada trajno usvojiti letnje ili uobičajeno zimsko računanje vremena. Države članice Evropske unije vratit će i ove jeseni časovnike za 1 sat unazad, jer nisu postigle saglasnost o predlogu Evropske komisije od pre 3 godine da se ukine sezonsko pomeranje sata posljednje nedelje u martu, odnosno u oktobru. Odluka o tome hoće li neka država članica uzeti kao trajno letnje ili zimsko vreme zavisi od njenog geografskog položaja. U Evropskoj uniji inače postoje 3 vremenske zone i najveća je srednjeevropska, od Poljske na istoku do Španije na zapadu. Kada bi sve zemlje iz te vremenske zone trajno prešle, na primjer na letnje računanje vremena, u Španiji, Belgiji, Holandiji ili Danskoj zimi bi sunce izlazilo tek sredinom prepodneva, a na severozapadu Španije oko 10 sati. U slučaju da uzmu zimsko kao trajno vreme, sunce bi na istoku Poljske izlazilo u 3 sata ujutru, u Varšavi u 3:15, a u Berlinu oko 15 do 4. Sa druge strane, kada bi zemlje na zapadu i severu kontinenta ušle u zapadnoevropsku vremensku zonu, što bi bilo prirodno, nastale bi nove komplikacije, jer bi, na primjer, Francuska i Nemačka spadale u 2 različite vremenske zone, tako da dogovor o predlogu Evropske komisije neće biti ni malo jednostavan.